أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي خوال الله غسبدار سوي سويتوا na nebrojenim njegovim blagodatima kojima nas on obasipa. Njega Allah Đelešanuhu na samom početku molimo da blagodati cijenimo kroz njihovo trajanje, da Allahu Đelešanuhu zahvaljujemo na njegovim blagodatima, a da nas zaštiti od dana kada ćemo neku od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Njemu pripada svaka hvala jer nas je on naučio jednom kuranskom principu, on glasi la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, kaže Allah uzvišeni, ja ću vam još više dati. Salavat i salam, mir i spas neka su na našeg poslanike, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijedi radeći dobra djela do sudnjega dana. Mi svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha jednog jedinog i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Mi se, draga moja braćo i cijenjene sestre, nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I prije nego što počnemo, ja vas zamolio samo da se pomjerite još malo naprijed, evo imamo još sestara i braće koji pristižu. Još malo imajte na umu uvijek da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, onaj ko napravi mjesto svome bratu na ovome svijetu, Allah će njemu napraviti mjesto u džennetu. A nadam se da se možemo malo stisnuti ovdje, jel tako, kako je nas Allah Đelešanhu obradovao. Jer nijedno djelo nije malo kako Allah Đelešanhu primi. A neka bude iskreno i od srca. Mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zbirkom hadisa od imama Buharije i njegovim sahihom. Stigli smo do 782. hadisa. I prije nego što pročitamo današnji hadis, ja vas zavolim sa jednom dovom ili fatihom na samom početku sjetimo imama Buharije čiju hadisku zbirku čitamo. Ridan lillahi al-fatih. Sjetimo se dovama naših prihodnika kako bi se i nas u našim dovama sjećali ako Bog. Htio bih sa vama na početku da podijelim jedan svoj doživljaj. Kada sam imao hutbu u jednom džematu u našoj bošnjačkoj dijaspori i sada znamo da citirani kuranski ajet Inna Allahe wa melaiketahu yusallune ala nabi. Zaista Allah uzvišeni i njegovi meleki donose salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znamo tako da svaki petak sa hutbe taj ajet čujemo. Ja ejuhallazina amanu sallu alejhi, kaže Allah uzvišeni. O vi koji vjerujete, o vi koji sebe nazivate vjernicima, sallu alejhi wa sallimu taslima, kaže Allah uzvišeni. Naređuje nam, donosite i vi salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada sam u tom trenutku, to mi se nikada nije desilo do tog trenutka. U džematu je bilo i dosta ovako jedan broj naše braće Arapa koji su došli na džum. Pričao sam na bosanskom jeziku, oni razumijeli samo jedan arapski dio, ali njima je bilo dovoljno. Ali vidio sam tu u stvari koliko je važna naša iskrenost, koliko je važno da određenim trenucima znamo pravilno odreagovati. Kada sam citirao ovaj kuranski ajet i došao od ovog dijela, sallu alejhi, džamija je odbrujala od salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su, kada sam ja kazao, sallu alejhi ve sellemu teslima, oni su, da vam iskreno kažem, mene su trznuli sa svojim salavatom. Kako su oni odjednom odreagovali i kazali, Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Subhanallah. Mi nekada čujemo salavat, čujemo ime poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nekada, da li zato što pretvorimo se, jel tako, u uho, slušamo, pa nekada odlutamo malo, pa ne donesemo salavat, ali nemojmo zaboraviti. Noć je petka posebno. Nije ova halka džaba u oči petka. Da donosimo salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada god se spomene njegovo ime, da kažemo Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ili sallallahu alejhi ve sellem. Imamo različite vrste salavata, ali imajmo na umu to. I neka to bude iskreno od srca, ko Bog da. Imajmo da je na umu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao kolika je važnost salavata. Men salla alejhi salaten sallallahu alejhi biha ašran, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko na mene jedan salavat donese, kaže Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kaže Allah na njega donese 10 salavata. Subhanallah. I ti i ja vidimo ljude
koji drže do vjere i među njima pojedine vidimo kako su smireni. I uvijek su smireni. I u svakoj životnoj situaciji desilo mu se dobro, desilo mu se loše, on uvijek smiren. Kako možemo biti smireni? Pa kada Allah na tebe donese 10 salavata, kako nećeš biti smiren? Subhanallah. Kada Allah tebe i mene spomine među svojim melekima i svome društvu, koji je odabranije, ne kažem 1000 puta, bezbroj puta od našeg društva. Allah tebe i mene spomene kada mi kažemo sallallahu alaihi wasallam. I zato, drago moje braće i cijenjene sestre, uvijek kada se spomene ime poslanikovo, nemoj da nam bude mrsko da kažemo sallallahu alaihi wasallam. Jer mi se okupljamo na ovoj halki, družimo se radi Allaha dželešanu. Družimo se da učimo i života poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nemojte da nam bude mrsko da njega salavat donosimo. I ovako kada slušamo, bilo je uleme i učenjaka koji kada kažu poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada raspomenu, sačekaju 2-3 sekunde, ne bili oni koji slušaju donijeli salavat na njega, da ih on ne prekida. Zato imajmo to, draga moja braća, na umu. Na koji način ćemo mi voljeti poslanika sallallahu alaihi wasallam? Allah dželešanuhu to poručuje svome poslaniku, pa kaže u kuranskom ajetu, reci o Muhammede, ako Allaha volite, mene slijedite, kaže poslanik. Allah će vas voljeti i grijehe vam oprostiti. Subhanallah. Pogledajte, isto matematika, jednačina. Ako Allaha volite, mene slijedite, kaže poslanik. Allah će vas voljeti i grijehe vam oprostiti. Subhanallah. Ako voliš Allaha, neminovno je Allah više tebe voli nego što ti njega voliš, to je sigurno. A na meni, na tebi, da mi volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako ćemo ga voljeti? Tako što ćemo njegov stil, njegov životni stil živjeti u svome životu. Biti moralni, biti uzor u svome društvu, u svojoj porodici, u svojoj zajednici. Samo na taj način, onim sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, možemo, jel tako, da opravdamo na emanet koji nam je on ostavio. I da ga prenosimo na druge generacije koji će, ako Bog da, doći posle nas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike zagrlio svog amidžića Abdullaha ibn Abasa, pa mu dao jedan kratak savjet. Njemu to nije bilo na početku jasno, ali neke stvari općenito čovjeku ne budu jasne kada je mlad, pa sa zrijevanjem, upoznavanjem više ljudi, neke stvari čovjeku jednostavno postanu jasnije. Tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, zagrlio ga i kaže mu, ihfazillah yahfazke. Kaže, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Subhanallah. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. Na prvu kada čujemo, kako ti i ja, njegovi robovi, možemo njega da čuvamo. Na isti način, kao što se spominje u onom hadisi kuciju, kada će čovjek doći pred Allaha na sudnji dan, pa će mu Allah kazati, o robe moj, razbolio sam se, a ti me nisi obišao. Allah će čovjeku kazati, razbolio sam se, a ti me nisi obišao. I bio sam gladan i nisi me nahranio. I bio sam žedan i nisi me napojio. Pa će čovjek kazati, Allah, kako se ti možeš razboliti? Kako ti možeš biti gladan i žedan? Kako da te obiđem? Kako da te nahranim i napojim? Subhanallah. Allah uzvišeni kaže, da si ošao kod tog i tog što je bolestan, našao bi moju milost kod njega. Pa da si nahranio tog i tog, kaže, ja bi te zato posebno nagradio. I da si napojio tog i tog, ja bi te također zato obilato nagradio. Dakle, stvar jeste u tome, ti ne možeš Allaha čuvati. To je nemoguće. Ali možeš čuvati, kao što poslanik uči Ibn Abasa, kaže mu, kao i način čuvam Allaha, čuvanjem njegovih granica. Čuvaš onoga što ti Allah Dželešanhu naredio, pridržavaš se toga i kloniš se onoga što ti Allah Dželešanhu zabranio. I strogo se toga kloniš. Na taj način čuvamo Allahove granice. Ovdje ću posebno vam spomenem tri grijeha koji svako od nas treba posebno da se čuva. Jer ta tri grijeha bili su prvi grijesi koji su učinjeni na nebu, u džennetu i na dunjalku. Samo ću vam ta tri grijeha spomenuti u ovoj kategoriji grijeha koje treba da se svako od nas da se čuva njih. Jer kako poslanik nas uči, kaže da ti grijesi uništavaju dobra djela kao što vatra uništava drva. Ti gledaš u drvo, ono gori, ugrijete, međutim posle toga ostane prah, nema drveta, izgori. E na isti način, ti vidiš čovjeka, uradio je dobro, uradio je i traje to dobro neko vrijeme i posle toga nema ništa od toga. Kad je ta tri grijeha, prvi grijeh koji je učinjen na nebesima jeste oholost. Znamo li takvu za situaciju Iblisa
koji je kazao ene hajru minhum, ja sam bolji od njega. Nemojte da vas ponese jezik, emocija, pa da kažete za sebe ja sam bolji od njega. Ili ja sam bolja od njih. Nemojte nikada to da izgovorite. Ne bi to u kakvoj se situaciji našli. Neka drugi presuđuju i kažu ko je bolji od nas. Allah Dželešanuhu to najbolje zna. Nije nikom od nas dozvoljeno tako da direktno sudimo među ljudima. Ali nemojte da upadnemo u ovu zamku i klopku da kažemo ja sam bolji od njega. Šta on ima pričati, tako ja sam vredniji, ja sam kvalitetniji i bolji da pričam. Kažu naši prethodnici, imam Gazali, imam Abdul Kadir Gejlani, kada su govorili na koji način čovjek da postigne skromnost i da se ne uzohali, jeste, kaže, da svakog čovjeka smatraš boljim od sebe. Da za svakog misliš da je bolji od tebe. I na taj način ćeš postići skromnost. I na taj način se nećeš uzdići. Svakog čovjeka kada ga vidiš, pomisliš da je on uradio bolje djelo nego što si ti uradio. I pomisliš da se on iskrenije pokajao Allah nego što si ti pokajao. I tako ćeš očuvati svoj iman ako voda svoje srce. Kaže, drugi grije jeste pohlepa. I on je počinjen u džennetu. Znamo da je počinjen od Adema i njegove supruge Havi. Na način kada je Iblis nagovarao Adema, nudio mu prostranstva, nudio mu vlast, nudio mu da će postati melek, tako dalje i tako dalje. I s te, hajde kajem djelića pohlepe Adem, ali i selam je pogriješio, napravio prvi grijeh u džennetu i zbog jednog grijeha biva protjeran iz dženneta. U džennetu nema grijeha. Pa onaj ko će da uđe u džennet, mora se očistiti od grijeha. Dakle, vidimo da je samo zbog jednog grijeha istjeran Adem, ali i selam je dženneta. I prvi grijeh koji je počinjen na zemlji bila je zavist. To je prvi grijeh, ali tako, koji su Ademovi sinovi počinili kad su jedan drugom zavidili. Tako da ova tri grijeha, dragoma braća, oholost, pohlepa i zavist, to su tri grijeha koja nagrizaju svako društvo, svaku zajednicu. Bili oni muslimani ili nemuslimani. Uništava dobra djela kao što vatra uništava drva. I zato se toga, draga braće, trebamo čuvati. I zaista onog trenutka kada čovjek ostavi Allahove granice, kada počnemo ti i ja da se odmičemo od Allahove granica, tada je Allah Dželešanu pušta nas. Jednostavno pušta nas ovo dunjaličkim iskušenjima. Pa ćemo vidjeti situacije u prethodni nekoliko dana. Čuo sam informaciju, vidi se to, vidite i vi sami to nekada i na internetu i čujete i vi od svojih prijatelja, nažalost, da imamo ljude koji su se držali vjeri i držali se vjerskim principa i odjedno vidite da su otišli u neko društvo koje ne praktikuje baš vjer. I jednostavno takvi ljudi se pokvarali. Subhanallah, bude teško čovjeku kada čuje. Neki dan sam u proteklih 10 dana, 15 dana, čuo za dvije osobe, dvije ženske osobe da su skinule za svoje glave mahramu. Skinule su krunu sa svoje glave. Prestale su biti kraljice. To je žalosno i to je teško čovjeku. Ali kad se to dešava? Kada ti i ja počnemo da se odmičemo od Allahovih granica. Evo tada Allah Dželešanu i počinje, odvajaš se, ideš od Allaha Dželešanu. Neće Allah za tobom ići. Mi smo ti koji hrlimo Allah. Ali Allah je obećao, ako budeš išao tako pješki, ako je išao normalnim hodom, on će tebi žureći ići. Ma kako to značilo? To je Allah obećao hadis i kuciju. Kazao je, prenio nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako se približiš, jel tako, kako kaže, za pet dana on će tebi zalakat, zahvat, i tako dalje, i tako dalje. Ali moraš ti ići, Allah. Moraš mu hrlit, da bi Allah tebi išao. Ako se budiš odmicao od Allaha, i Allah će se neminovno odmicati od tebe. I zato imajmo na umu uvijek kuranski princip, da sve ono u životu dobro što nam se desi. Da nam je to od Allaha Dželešanu. Pogledajte samo milosti Allaha Dželešanu prema nama. Nismo zaslužili dobro, a Allah nam da. A sve ono što nam se u životu loše desi, svaki problem koji imamo u životu, to je, kaže, od vaših grijeha. To je od mojih i tvojih grijeha koje počinjemo i ti grijesi nas stižu na ovome svijetu. Neka imamo na umu također da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da dva grijeha, dvije neposlušnosti, Allah neće ostaviti za sudnji dan. Kaže, kaznit će na dunjaluku. To su neposlušnost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i neposlušnost prema roditeljima. Dakle, imajte to na umu, svako od vas. Ta dva grijeha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Allah neće čekati sudnji dan da ih rješava, nego će ih riješiti na dunjaluku. Nisi poslušan poslaniku sallallahu alejhi ve sellem,
iskusit ćeš to na ovome svijetu. Nisi poslušan svojim roditeljima, iskusit ćeš to na ovome svijetu. A na drugom svijetu da ne spominjemo i da ne govorimo. Ali imajmo to na umu, držimo se tih principa. Ono što je dobro, imajmo tu taj princip Allahove milosti kod sebe. Ono što je dobro, to ti je od Allaha. Ono što se desi loše kod tebe u tvome životu, to je od tvojih grijeha. I zato nemojmo da optužujemo druge nekada za svoj neuspjeh. Nekada kada nam se... Čovjek, to je čovjekova priroda. Jeste da optužuje druge. To je njegov nefs. Znamo li tako kada dođemo na sudnji dan? Pa kada Allah Đelešanu bude pitao mene i tebe za loše djelo, šta će čovjek kazati? Šeitan me nagovorio. A šta će šeitan kazati? Kaže, pa nisam ja. Jel tako? Ja sam kada je samo ti pokazao, evo putokaz, evo znak, pa bujrom hoćeš, nećeš. Ja te nisam, kaže šeitan, ja nikakve vlasti nad njima nisam imao. I tebe ne može šeitan vezati, muče nas on. Samo nam govori. E, mi hoćemo poslati Allaha Đelešanu koji nikada nikoga nije iznevjerio, niti će, i hoćemo poslati šeitana koji je sam sebe izveo, jel tako, iz prostranstva i ljepota zbog svoje oholosti. To je do nas. Kome ćemo mi i koga ćemo slušati? Da li je Allaha Đelešanu i njegove propise, da li ćemo slušati šeitana ovo što nas on govara? Allah nam je kazao kako će nam on odgovoriti na sudnjem danu. Ja nikakve vlasti nad njima nisam imao. I zato ja vas zamolim, draga braće i sestre, da jedan hadis koji ću vam sada kazati, ovako svi ste njega sigurno čuli, ali da ga negdje u podsvije svoju stavite, negdje vamo u pozadiju, mali mozak, da nam uvijek ostane i da razmišljamo o njemu. Barem večeras o njemu dok krenemo u kući, kada legnemo u svoj posljed, da razmišljamo o njemu. Gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostalo kazao, kada bi se svi ljudi i džini svijeta skupili da ti naudi, da ti nešto loše učini, ne mogu ti učiniti ako to Allah ne dozvoli. Subhanallah. Zamislite situacije. Svi ljudi i džini na jednoj strani, ti na drugoj strani i Allah na tvojoj strani. Pa šta ti ko može? A sa druge strane, kada bi se svi ljudi i džini svijeta, kaže poslanik, skupili, da ti urade neko dobro, da ti pomognu, da ti valjaju nečemu, ako Allah Đelešanu ne dozvoli, neće ti pomoći. Imajmo to negdje u krajičku, jel tako, naše mozga, negdje pohranimo. Ja vas zamolim, pohranimo ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pohranimo ga prije svega u svome srcu. Nemojmo da optužujemo drugi. Danas ćemo vidjeti, jel tako, ljudi počnu da rade zlo. Pa kaže, šeitan ga nagovori, jel tako. Pa kaže, opsihren ima, jel tako, problema sa džinima. Pa ide na ruke, tako dalje, i tako dalje. Sve i tu u islamu ima svoje mjesto. Dakle, da se razumijemo, sve tu u islamu ima svoje mjesto. Imamo situaciju, jel tako, pa neko će kazati, pa dobro, i poslanik je bio opsihren. A dobro, da poslanik to nije prošao i da se nije izliječio od toga, kako bi ti i ja znali kako ćemo se izliječiti od toga kada zadesi taj musibet? Poslanik je znao da svi poslije nas, poslije njega, neće biti bezgriješni. Nego naprotiv, da će biti griješni, da ćemo griješiti. Ali tražiti oprosta od Allaha Đelešanu za svoje grijehe. Subhanallah, kada sam spomenuo na početku da u mnogim situacijama čujemo hadis, čujemo ajet, ali nekada možda na prvu ne razumijemo. Ja sam u prvom razredu medrese i oni koji idu u medresu sigurno ovdje imaju učenika medrese. Učili, imali smo predmet ahlak, prijevod moral, je li tako, odgoj. Gdje smo učili o lijepom ponašanju. I nekada čovjek neke stvari ne razumije. Ja recimo nisam razumio vrijednost toga hadisa. Tek danas mi postaje malo jasno. Gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da će najbliži njemu na sudnjem danu biti oni koji budu najbogobojazniji, najviše svijesti o Allahu imali, i kaže oni koji budu lijepoga morala. Subhanallah. Zašto baš ove dvije kategorije? Oni koji imaju svijest o Allahu Đelešanuhu i ljudi koji su lijepoga morala. Uzmite vi u svome društvu, u svojoj okolini, koliko imate ljudi za koje kažete one 100% morala osoba. Subhanallah. Zaista su rijetke takve osobe. Ali mi to tek kroz život možemo da vidimo. Da vrijednost morala, subhanallah, imam Buhari, napisao je svoju hadijsku zbirku. A iz nje je izdvojio hadise i napisao je knjigu Edebul Mufrad. Knjiga o Edebu. Izdvojio je dakle hadise iz svog sahiha i dodaje još određene hadise koji nisu podlegali kriterijima njegovog sahiha i napisao je knjigu o Edebu. Svi hadisi, dakle, sabrali jednu hadijsku zbirku na jednoj strani, knjiga o Edebu na drugoj strani.
Da bi nam taj način kazao koliko je važan edep, koliko je važan moral. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada ga sahabi pitaju zašto je došao među nas. Innema bojhtu li utemime mekarime l'ahlak. Kaže, poslao sam da upotpunim lijepu čut kod ljudi. Poslao sam da moral ispravim kod ljudi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Svako od nas ima fitru u sebi, ima čistoću. Poslanik je poslao da to upotpuni. I moramo, draga moja braćo, kada je riječ o moralu, najvažnija stvar jeste da budemo u tome iskreni. Najvažnija stvar u našim općenito djelima jeste da ih radimo iskreno i da ta djela, kada ih uradimo, budu ispravna i da ostave posljedice pozitivne posle sebe. Samo jedan primjer. Talha ibn Ubejdullah, bitka na Uhudu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znamo da je bio teško ranjen na Uhudu. Da su mu nekoliko zuba slomili. I kaže, desila se situacija, ali tako da su došli neprijatelji, došli su mušici i hoće da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U toj situaciji je Talha uradio jedno djelo za koje mu poslanik kaže da će zbog tog djela ući u džennet. Subhanallah. Djelo, hajde kažem sada kada ovo opišem, izgleda, možemo slobodno kazati, bez veze. Ali to djelo će ga uvesti u džennet. Zašto? Jer je djelo bilo iskreno, radi Allaha dželešanuhu, i zato što je djelo imalo posljedicu da je poslanik ostao živ. On je, kaže, na jednoj bila stijena i poslanik se trebao popeti na tu stijenu, ali nije mogao. Pa je Talha stao na svoje ruke, na svoja koljena i poslanik je stao na njegova leđa i popeo se na tu stijenu. I na taj način poslanik pobjegao i sakrio se od mušika. A toliko su Talhu izranjavali, kaže, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega mislio da će preseliti u toj situaciji. U jednom, šta kaže, da su mi ocekli ruku, imali mnogo, mnogo rana na sebi. I kaže, poslanik je za njega kazao, ako želite da vidite šehida koji hoda dunjalukom, onda gledajte Talhu ibn Ubejdullah. Šehid, kaže, koji svjedočimo šehadet, on i dalje na dunjalku. I dalje među nama. Kaže, to je Talha ibn Ubejdullah. Dijelo koje meni tebi izgleda možda smiješno. Da staneš na ruke, na koljena i da ti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stane na leđa i popne se na stijenu. Neznačajno djelo. Kada bi ga sada ti i ja uradili, nikakvu vrijednost ne bi imalo. Ali u toj situaciji, na tome mjestu, imalo je vrijednost da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao u životu. Zato je važno određena djela da im pogodimo vrijeme i mjesto. Nekada mi kažemo pametne stvari. Nije sporno. Hoćeš čovjeka da nas savjetuješ. Ne mogu ja tebe nasavjetovati sada u masi. To kaže imam Šafija. Ko me nasavjetuje u društvu, taj me osramotio. Ako me nasavjetuje nasamo, kada taj me nasavjetovao. Mogu ja sad reći tebe iz masi, izvadim te, ajde da te ja sad nasavjetujem. I pred svima, jer ti se da zacrveniš. Kazao si dobro i lijepo je mjesto. Mjesto da Allahova kuća, ne može biti ljepše mjesto. I ne može biti ljepši savjet. Ali nije mu vrijeme. Dakle, imajmo to na umu. Nekada mi kažemo dobru stvar, ali ne potrafimo mjesto. E to u tome je mudrost. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to znao da uradi. I mi to od njega treba da učimo. Večerašnji hadis koji treba da pročitamo je 782. Prošli četvrtak Hafiz Samar je čitao hadis 781. koji je mnogo, mnogo sličan ovome hadisu danas. Priča nam je Abdullah ibn Mesleme prenosići od Malika, on od Semeja, oslobođenog groba Ebu Bekra, ovaj od Ebu Saliha, a on od Ebu Horeire, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada imam izgovori gajril maghdubi alejhim waladdalin, vi recite amin. I onome čije se izgovaranje riječi amin podudari se izgovaranjem meleka, bit će mu oprošteni dotad učinjeni mali grijesi. Sumeja u drugom dijelu prenosilaca slijedi Muhammed ibn Amr, prenosići od Ebu Seleme, ovaj od Ebu Hurere, a on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Nuaym Mujmir od Ebu Hurere. A poglavlje ovog hadisa, dakle, nosi naziv Babu Džehril Me'mumi Bitemin, glasno izgovaranje amin onoga ko klanja za imamo. Dakle, imam Buhari se opredijelio za znamo da imamo izgovaranje u sebi na glas riječi amin. Imam Buharija se opredijelio za izgovaranje riječi amin na glas. Dakle, on je tako je stavio naslov ovog poglavlja. Kaže, glasno izgovaranje amin onoga ko klanja za imama. Prošli četvrtak Hafiz Samar je pokušao koliko toliko da objasni u stvari samu suštinu
izgovaranja riječi amin. Riječ amin znamo da je dova, koja znači, ima značenje Allahu slišaj. I zato općenito, ja vam dao ovako jedan savjet pokušao, pa kako kažu, ko hoće savjet da primi, kome će koristiti, neka ga uzme, neka ga koristi u životu. Općenito, dakle, trebamo da budemo od onih koji će se prilagoditi situaciji u kojoj se nalazi. Ne da se prilagodimo, ako se nađeš u lošem društvu, da se prilagodiš njima. Dakle, da me pogrešno ne razumijete, ne govorimo o tome. Nego govorimo o situaciji gdje imamo dvije dozvoljene stvari. I u jednom društvu, ako se radi i praktikuje jedna stvar, ti se priključi tome. Ako se radi druga stvar, ti se priključi tome. Dakle, obje stvari su dozvoljene. Evo, kao za primjer izgovaranja riječi amin. Vidimo da imam Buharija naslovio svoj glasno izgovaranje riječi amin. Ako si u situaciji u mesdžidu, na prostoru gdje će se izgovarati riječ amin glasno. Ali to da razumijemo, ako se kaže glasno, ne misli se da se dere izgovaranje riječi amin. Dakle, nego samo da pustimo svoj glas. Kada nas stotinu pusti svoj glas, dakle, dobit će se ton koji treba da se dobije. Nije potrebno da jedan nadjača drugoga. Allahu Dželešanu, ne treba da se mi deremo i da galamimo. Allah gleda ono što je u našim srcima. I onoliko koliko smo mi iskreni u svojim djelima. I zato kada se nađemo u situaciji gdje većina ljudi izgovara riječ amin na glas i mi ga izgovorimo. Neka nam bude ovo, pokušamo da sprovedemo to u svojim životu, u svojoj praksi. Onda gdje se dešava se da izgovara riječ amin na glas i mi trebamo izgovoriti na glas. Priključi se, dakle, nemoj da budemo izuzetak. Jer to je dozvoljena stvar. Evo vidimo da, dakle, imam Buhari to naglašava. I znamo da u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jedno vrijeme se izgovaralo na glas, jedno vrijeme se izgovaralo u sebi. Dakle, obje strane su dopuštene. I zato nemojte da vas šeitan odvede na tu stramputicu. Da nekada raspravljate o stvarima koje su obje dozvoljene i vi raspravljate o njima koja je bolja. Nemojte vas šeitan na to navede. Ja vas zavolim, draga braći i sestre. Dakle, to se danas često dešava. Imamo dvije, tri, pet stvari. Sve su dozvoljene. I negdje su one tu u rangu. I mi, Haman, hoćemo bitku da vodimo oko tih stvari koja je sad bolja, koja je kvalitetnija. Šta vrijedi moje amin u sebi? Ako sam ja razmišljam o nečem petom i desetom. Izgovorio sam možda u sebi amin, ali nisam skrušen u tome. Nisam ušte razmišljao ni o tom gajri ili magdubi, alehim valadalin, amin. Nisam ušte razmišljao. Nisam razmišljao da je to Allah usličaj. Ovu dovu koju smo proučili, ihdine sirat al mustaqim, koja je najvrednija dova. Uputi me Allahu na pravi put, uputi nas na pravi put. I šta vrijedi amin ovo koji će glasno izgovoriti, ako neće biti skrušenosti u tome. Dakle, gledajmo, draga moja braćo, kad imamo dvije stvari, tri, nebitno, koje su dozvoljene, koje su dobre, nemoj da se mi dijelimo zbog njih. To su naši fakih govorili, naši prethodnici, Ebu Hurere i ostali, Ebu Hanife i ostali, ovi ljudi koji su ulema naša, koju mi slijedimo, kaže, uvijek su se u mišljenjima, često su se u mišljenjima dijele. Pa jedan kaže ovako, drugi kaže ovako, zavisno je li tako od njihovog intelekta, i od toga od koja su uzeli hadis i tako dalje i tako dalje. Ali kaže, tako nam Allaha, naša srca se nikada nisu razdvojila. Subhanallah. A mi danas imamo nekada problem, da ako neko izgovori na glas amin, mi se na njega naljutimo. Zato što mi izgovaramo u sebi. Nemojte upasti tu klopku. Nemojte tu zamku da upadnete. Ti praktikuješ na jedan način, hoćeš izgovaraš riječ amin, jer se osjećaš da trebaš izgovoriti riječ amin. Izgovori ga tako. Ako se osjećaš da trebaš izgovoriti u sebi, izgovori ga tako. Molim Allah Dželešanu da nas on uputi na pravi put i da vodimo brigu o našoj skrušenosti, da vodimo brigu, jel, dakle, šta nam to znači amin, da o tome razmišljam. Da se Allah Dželešanu pomogne na putu dobra. Allahumma amin, ya Rabbi amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين Gospodaru naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru naš, molimo te, oprosti našim roditeljima, našoj braći i našim sestrama. Molimo te, Gospodaru, oprosti nam grijehe i smiluj nas nama prisutnima i našim odsutnima. Molimo te, Gospodaru, puti nas na pravi put, na put onih kojima si blagodati svoj dao, a ne na put onih koji su zalutili, koji se tira srdje u. Molimo te, Gospodaru, Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, Gospodaru, Kur'an stanuje u srcima našim. Molimo te, Gospodaru, Kur'an svojim životima živimo. Molimo te, Gospoda, pomozi umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem na svakom mjestu i u svakom vremenu.
Molimo te, Gospodar naš, da nas vodi najbolji među nama, zaštiti nas od toga da nas vodi najgori među nama. Molimo te, Gospodar naš, čuvaj naše porodice. Čuvaj sve oni koji su dragi našim očima. Molimo te, Gospodar, čuvaj našu zajednicu, naš ummet, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se i uvedi nas u džennet svojom milošću. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.